Poštovani gledaoci televizije PIT, svjedoci ste da živimo u vremenu u kojem, nažalost, dominira psihologija straha. U vremenu u kojem su najvažnije, najčitanije vijesti iz rubrike Crne hronike. U vremenu u kojem svjedočimo da obični čovjek gubi upravo ono što je najvažnije danas. Gubi nadu, pada u očaj i beznađe. Živimo u vremenu u kojem u stvari gubimo jedan od najboljih i najsavršenijih dokaza Allahovog savršenstva stvaranja. Gubimo u stvari čovjeka, a on je najveće bogatstvo danas. Šta da činimo u ovom vaktu psihologije straha? Suprotstavimo se ovoj psihologiji straha, kuranskom psihologijom koja nam upravo budi nadu, a ona evo u nekoliko ajeta glasi ovako. Allah kaže yuridu Allahu an yuhaffifa ankum. Allah hoće da vam olakša. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Hoće Allah da nam i oprosti. Men jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Kad činimo dobro djelo, nećemo biti nagrađeni samo za to dobro djelo, nego će nas Allah nagraditi 10 puta više. Ovoj psihologiji straha, očaja, beznađa mi se suprotstavimo psihologijom našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jedne prilike kada je beduin, čovjek koji nije znao kulturu ponašanja u džamiji, vršio malu nuždu i kada su ashabi se podigli da ga pa istuku, on je spasio tog čovjeka kazavši im: "Bu'ithtu muyassirin la mu'assirin." Allah vas je poslao da olakšavate ljudima, a ne da im otežavate. Ja ne sumnjam u naše, vaše dobre namjere, ali evo svjedoci ste da od dobrih namjera počesto nemamo puno fajde, ne dođemo do krajnjeg cilja. Nekada u želji da dođemo do kvalitetnog cilja, mi zanemarimo sredstva, odnosno metode koje nam je evo Allah Dželešanuhu dao u Kur'anu. Umjesto da onda uživamo u uspjehu tog našeg pozivanja i obraćanja ljudima, mi doživimo fijasko, doživimo suprotno od toga. Zbog toga pozivam i sebe i vas da puno više uložimo truda, energije, pod broj jedan, u razumijevanje Kur'ana, koji je zaista lijek i rješenje za sve, a evo i za ovu tematiku. I pod dva, da uložimo više u obrazovanje, lično obrazovanje, a evo malo prije smo govorili o vrijednosti obrazovanja kako bismo studirali i razumijevali ono što je Allah stvorio, jer će nas to vratiti u Allahovoj knjizi. Molim Allaha Dželešanuhu da nam na tom putu svima bude pomagač i da nam olakša kako bismo ovu metodologiju razumijevali i kako bismo što više imali pozitivnih rezultata.